Sara Raković iz Požeške poljoprivredne škole sa domom učenika Ljubo Mićić je nedavno pobedila na republičkom takmičenju u učeničkom preduzetništvu u srednjih škola Srbije pod nazivom Poslovni izazov. To je bio razlog da predsjednik opštine Đorđe Nikitović primi Saru Raković, njenog mentora profesora Milijana Đokovića i direktora škole Koja Boškovića. Oni su, a u prvom redu Sara Raković, ukratko predstavili ono čime je njen tim zavredeo najviše ocene na državnom takmičenju. Svake godine se održava to takmičenje gdje nama, mladima, daju izazov na koji mi moramo da smislimo proizvod ili uslugu da ga poboljšamo ili da damo adekvatno rješenje. Ove godine izazov je bio kako studentima da poboljšamo njihov studentski život, tj. Njihove studentske dane. Nismo imali baš neku mogućnost da budemo mnogo kreativni, jer sve ono što im olakšava život već postoji. Ali smo odlučili, ja i moj tim, da imamo skroz drugačiji pristup prezentovanju te naše ideje. Kada izađemo tu na scenu pred žiri, svi trebamo da kažemo neki određeni deo te naše biznis ideje, ali mi smo odlučili da budemo inovativni, da ih uvedemo priču kroz jedan mali skeč. Da im dočaramo kako to u stvari brucoš i absolvent na fakultetu, kako apsolvent na fakultetu možda pobogne brucu šilonome koji će tek da upiše fakultet. Drugi dio takmičenja se odnosi na učeničke kompanije, a u toj oblasti tim Požeške poljoprivredne škole će se pojaviti sa dve kompanije. Jedna će predstaviti inovativno rješenje za montažne kućice za pse, a druga web aplikaciju High School Web, koja za sada, pored Požeške, umrežava još tri poljoprivredne škole sa domom učenika iz Šapca, Pirota i Aleksandrovca. Ona prvenstveno služi da spoji đake poljoprivrednih škola, da ih upoznaju, da tipa ako imaju neki problem, da daju rješenje, razmenjuju iskustva sa prakse i škole. Sem toga, orijentisali smo se na karijerno vođenje, pošto sam ja prvo maturant i ono kad me pitaju, a šta ćeš posle srednje? To je najčešće pitanje koje nam postavljaju, onda to je toliko konfuzno i toliki pritisak nabija, pa smo mi odlučili da kroz to karijerno vođenje njima olakšamo. Nebitno da li su oni odlučili da nastave studije ili da pronađu posao odmah posle srednje, da ih uvodimo u neku celu tu priču, da im olakšamo s neke strane. Postoji na jednoj strani korist od ovakvih inovativnih rješenja mladih preduzetnika, ali to nije sve. U školi kažu da se ovakvim aktivnostima mladi ljudi pripremaju za poslovni svijet nakon školovanja, što je u današnje vrijeme izuzetno značajno. Naša škola je uključena u sve programe organizacije za studiranje mladih u Srbiji. To je dio međunarodnog projekta na evropskom nivou koji je preko 100 godina živi kod nas od 2005. godine. Učenici su jako zainteresovani jer je zanimljivo i mi često imamo problema sa odabirom koga poslati na takmičenje. Ovoga puta nam se posvećilo sa Sarom koja je pobjedila na nacionalnom takmičenju. Međutim, tek nas očekuju zanimljiva takmičenja učeničkih kompanija, socijalnog preduzetništva i tako dalje. To je jako lepo, ali i praktično, jer učenici, pored teoretskog znanja koje stiču na redovnoj nastavi, dobijaju priliku da to u stvarnosti u virtualnim kompanijama pokažu. I tu se znači obučavaju svim potrebnim delovima kao što su javni nastup, izrada štandova, ulepšavanje, pisanje biznis planova, CV-a, svašta nešto ima. Uglavnom oni neosjetno poslije tog programa budu mnogo uspješni i obično uspješni studenti, a kasnije i privrednici u svojim sredinama. I opština će uvijek podržavati ovakve učenike i ovakve projekte, naglasio je prvi čovjek Požeške opštine, koji je već sada obećao pomoć za odlazak na već pomenuta takmičenja, a jedno od njih, takmičenje u preduzetništvu Zapadnog Balkana, na koje se kao prvak Srbije plasirala Sara Raković, bit će održano 27., 8. i 9. jula u hrvatskom gradu Poreču.